U fokusu razgovora bili su mladi ljudi, a povod za to je treća regionalna konferencija omladinskih organizacija koja se održava u Bijeljini u organizaciji Resornog ministarstva i Omladinskog savjeta sa ciljem povezivanja mladih ljudi iz Republike Srpske i Srbije. Povezivanje u smislu rada na zajedničkim projektima, međusobnog upoznavanja i načina na koji mogu zajedno aplicirati prema sredstvima iz evropskih fondova. Bijeljina, evropski grad sporta, može da se ponosi sa 10.500 mladih uključenih u rad sportskih klubova. Mi ove godine samo za sport izdvajamo malo manje od 2,5 miliona maraka kroz različite vidove ili pomoći klubovima i pomoći omladinskim organizacijama, pomoći infrastrukturi. Želimo da naš stadion fudbalskog kluba Radnik, em što ćemo napraviti ove godine reflektore, da u budućnosti napravimo i novu istočnu tribinu gdje bi bile nove slačionice koje podrazumijevaju UEFA standarde i da mogu se igrati evropske utakmice u gradu Bijeljina. Vrlo važni projekti biće realizovani već od mjeseca oktobra, a odnose se na školski sport i podršku djeci školskog uzrasta od 1. do 5. razreda. Cilj nam je da u stvari radimo na razvoju motoričkih vještina i da djecu tog školskog uzrasta više aktiviramo u sportu. U tom smislu ministarstvo je obezbijedilo i didaktičku opremu za 187 škola u Republici Srpskoj. Nezaobilazna tema o kojoj se danas najviše priča jeste demografska obnova Republike Srpske i nove mjere populacione politike. Mi ćemo imati jedan sastanak sa Savezom opština i gradova, Ministarstvo porodice, omladine i sporta, naravno sa Savezom opština i gradova, gdje će biti predstavnici svih lokalnih samouprava i gdje ćemo detaljnije pričati o svemu ovome, jer kako su nam i rekli stručnjaci demografi, nema kvalitetnih mjera populacione politike bez aktivnog učešća lokalnih zajednica. Na Skupštini grada usvojena je omladinska politika, istakao je gradonačelnik Bijeljine i dodao da se briga lokalne zajednice o mladima ogleda na razne načine. Kroz različite projekte pokušavamo pomoći omladini, pokušavamo pomoći djeci, pogotovo talentovanim djeci i kroz različite vidove stipendiranja i kroz pomoći da ta djeca koja imaju kapacitet zaista imaju šansu da se razvijaju. Porodica je svakako najbitnija i svi zajednički treba da radimo na tome da nam mladi ljudi ostaju na ovim prostorima i stvaraju svoje porodice, rekao je Mičić.